Svetski postao popularan, često nastupa sa raznim popularnim pevačima, sa Božom Vrećom i trenutno na turneji, ima već svoje neke autorske albume, potiče iz muzičke porodice, svi su muzički obrazovani i profesionalni kao muzičari. Naš drugi saksofonista, Vita Mitić, čiji je otac inače svira u ovom big bandu, on sada svira alt, a njegov sin svira trombon. Posebno mi je drago da najavim još trojicu kolega iz ove sekcije. To je vaš zemljak, naturalizovan je već Nišlija, Andrija Ćirić, na tenor saksofonu. Tu nam je Goran Ilić došao motorom iz Leskovca, ali je stigao na vreme. I još jedan Piroćanac, Vlada Simonović, na bariton saksofon. To je sekcija saksofona našeg grada. Cvetanović, truba, Andrija Ćirić, saksofon.